Zar ne znaš da Allahu pripada vlast nebesa i zemlje? Da je on to stvorio, da on to održava i da je to sve vezano za njegov šta? Rububijet, jel tako? Teuhidu rububije upravo se tiče toga. Da je uzvišen Allah sve stvorio, da sve održava, da je vladar svega, nebesa i zemlje, i onoga što je u zemlji, i onoga što je između tih nebesa, da je to sve Allahova vlast. I ono što smo mi dobili od Allahove vlasti, ono što nam je dao ti blagodati od te moći koju on posjeduje, tebareke ve teala, što je nama dao, pogledajte zemlju kolika je, znači, u tom kosmosu, da je nema nikako. Kada se sagleda kosmos kompletan, spomenuti zemlju, to je smiješno. To je cirkus. Da spomeniš da ima jedna planeta koja zove šta? Zemlja. Kao da ne postoji. Kada bi izbacio hiljadu i stotine hiljada i milijarde ovi planeta poput Zemlje, ništa se ne primijetilo u kosmosu. Možda bi neko primijetio da je kosmos još veći. To je Zemlja. I mi na toj Zemlji imamo nešto malo. Imaš koliko? 200 kvadrata svojih. I to su pola državni, pola tvoji. Tako. Ne imaš puno pravo vlasti. Tako. A ostalo je vlast Allahova. Tabarake wa ta'ala. A može nam i to uzeti kada želi. Između nebesa i zemlje i ono, znači, što je u zemlji i što je skriveno, što ljudi ne znaju.